Poštovani gledalci, dobar dan sa gradskog stadiona u Užicu. Lepa atmosfera, više od 5000 gledalaca. Biće svedoci nadigravanja Slobode Point Sevojno i Radničko 1923 iz Kragujevca u okviru 26. kola Jelen Super Lige Srbije. Ekipa Slobode nastupa u sastavu, na golu Darko Božović, po bokovima sa brojem 2 Vasilić i broj 7 Slavko Marić, dvojica štopera broj 8 Vranković, broj 44 Omega, na sredini terena kapiten Pejović sa brojem 13, Filipović broj 16, Beljić broj 10, Iago broj 20, Kovačević broj 23, istureni napadač Slobode Predrag Anđelović sa brojem 9. Gosti nastupaju u sastavu na golu Čančarević sa brojem 22, po bokovima Pavlović broj 24, Nenadić 23, dvojica štopera, broj 4 Tintor, 23 Kosorić, u sredini terena broj 6 Nedović, 10 Milošković, 15 Putavđić, 11 Kostić, dvojica isturenih napadača, najbolji strelac Jelen Super Lige Srbije Darko Spalević sa brojem 18 i broj 33 Vukašinovi. Sudije ove utakmice su Dejan Dimitrijević, glavni sudija iz Loznice, njegovi pomoćnici Vladimir Jovanović i Petar Davidović, obojica iz Čačka. Sa centra treba da krenu fudbaleri Slobode, koji su jesenas u prvom meču u Kragujevcu izgubili rezultatom 2-1. Veliki motiv imaju i jedni i drugi. Radnički je trenutno treće plasirana ekipa na tabeli sa verom da mogu da se izbore za izlazak u Evropu. S druge strane, i Sloboda još uvek gaji ambicije da može doći do mesta koje vodi u Evropu, tako da možemo očekivati dobar fudbal. Sunčano prohladno vreme na gradskom stadionu Užicu, posle kiše koja je padala celo pre podne, lepi uslovi za igru, nadamo se da će publika koja je u velikom broju ispunila stadion Užicu uživati u dobrom fudbalu. Sa loptom Kragujevčani, Mutavđić. Prekršaj zaustavljen fudbaler Radničkog, već je izveden ovaj slobodan udarac. Ubačena lopta u 16-terac, pokušao je sa brojem 10 kapiten Milošković, međutim oprezan je bio Darko Božović. Dugačak angažman Karanđeloviću, prekršaj Tintora. Jedan od najviših fudbalera u ligi, Tintor. Pokušao je centar šut Vasilić, međutim izblokiran je od strane Nenadića. I dalje sa loptom Vasilić. Tiago. Nazad do Pejovića. Prilika za Pejovića. Dobar šut. Odranio je Ognjen Čačarević. Pokušao je i Penjić. Međutim, siguran mladi čuvar mreže Kragujevčana. Inače, fudbaler koji je ponikao u redovima Slobode. Drugi minut susreta, po običaju fudbaleri Slobode već u uvodnim minutama svake utakmice izvode akcije koje mirišu na gol, međutim siguran je bio Čančarević, pa je tako ostalo bez promjene rezultata 0-0. Pavlović do Kosorića, Tintor, Nenadić pa Spalević, ponovo Kosorić na desnu stranu do Pavlovića. Dobro pokriveni svi fudbaleri Radničkog. Kosorić i dalje sa loptom. Evo za animacije! Miljan Mutavđić nazad ka Kosoriću. Polako osvajaju teren Kragujevčani. Pas ka Vladom Kostiću. Na mestu je Vasilić. Pokušao je Vasilić da protrči pored Nenadića, međutim izbacio je loptu u aut. Ističe treći minut susreta, aut za Kragujevčane. Spalević na suprotnu stranu ka Pavloviću, uspeo je Pavlović da zadrži loptu u terenu, međutim prinuđen da se vrati. Pas ka Mutavđiću. Otvorio se po levoj strani Darko Spalević, međutim, dugačka je ova vila lopta
koju je uputio ka Spaleviću Kostić. Bila je prilika možda i ozbiljnije da ugroze golmana Božovića. Prekinuo je za trenutak sudija Dimitrijević igru, ostao je na travi Ognjan Čančarević koji je dobio nezgodan udarac loptom prilikom onog šuta Pejovića u drugom minutu. Biće potrebna lekarska pomoć za mladog čuvara mreže Radničkog. Lepa atmosfera. Freedom Fighters i ponovo na svojoj poziciji na južnoj tribini ispod semafora. S druge strane grupa od 150, možda i 200 navijača Radničkog doputovala je u Užice da pruži podršku svojim ljubimcima. Nadamo se da će sve proteći u feri sportskoj, korektnoj borbi. Ne treba zaboraviti da su navijači Radničkog pretprošle godine pravili prilično incidenata i na stadionu i van stadiona kada su se borili sa Slobodom tadašnjoj srpskoj ligi. Sve je u redu sa Čančarevićem. Biće nastavljena utakmica ispucavanjem golmana Slobode Darka Božovića. Kragujevčani oslabljeni na ovoj utakmici na igranjem štopera Miloševića zbog parnih kartona i zbog povrede nema Ivana Petrovića. S druge strane u ekipi Slobode već odavno nema Vladena Lazarevića i Didijea Tajua koji su zbog povreda verovatno izgubljeni do kraja prvenstva. Lopta kod Čančarevića, Pavlović, Nedović, ponovo Koste Kosorić, nazad ka svom golmanu Čančareviću, ovaj daleko napred do, pravo do Omege. Nije uspeo Omega da uposti Kovačevića. Pokušali su gosti. Fauliran Nedović. Ne ipak samo aut za Kragujevčane. Siguran Slavko Marić, Pejović. Duga lopta ka Tijagu. Na mestu Pavlović. Pokušao je Pejović, ipak ništa od prekršaja. Lopta pripada gostima iz Kragujevca sa loptom Pavlović. Prekršajem zaustavljen Milošković, pas ka Kostiću. Na mestu Vasiljević, Beljić, Filipović ka Beljiću. Snašao se Beljić. Prekršaj jednog fudbalera Radničkog. Miljan Mutavžić je napravio prekršaj. Već izvede slobodan udarac Filipović ka Tijagu. Nema prekršaja, prilika da centar šut Vasilića, međutim pravo u ruke Ognjena Čančarevića. Teče osmi minut susreta. I dalje 0-0. Pokušala je Sloboda ozbiljnije pripreti u drugom minutu preko Pejovića i Beljića. To je za sada sve što smo vidjeli i od jednih i od drugih. Fauliran Slavko Marić, već izveden slobodan udarac Filipović. Mada je fauliran Beljić, sudija nije bio takvog mišljenja. Odličan start Filipovića. Vasilić utrčava Beljić, dobra lopta Vasilića ka Beljiću. Međutim, uspešni štoperi Radničkog, Nenadić, Kostić, pas ka Spaleviću, na mestu i Omega. Mogu biti opasne ova dugačke lopte ka isturenim napadačima. Zbog kiše koja je padala, teren je klizav, tako da vidjeli smo i Omega i u ovoj situaciji malo isklizao, međutim srećom Spalević je bio daleko od njega, tako da nije bilo opasnosti za nešto više da urade Kragujevčani. Pejović,
Kovačević, Filipović, na desnoj strani Beljić, prilika da uđe u 16-terac. Pokušao je Beljić. Međutim, Čančarević i ovaj put siguran. Imao je Beljić prilike na prošloj utakmici protiv Crvene zvezde u Beogradu. U dva navrata mnogo bolje da reaguje, da uposti svoje saigrače koji su bili u prilici da postignu gol. Međutim, malo je bio sebičan Beljić. Iz ne baš izglednih pozicija pokušao je da poentira i nije uspeo. I dalje sa napad slobode Beljić, Pejović, odličan pas ka Mariću, prilika za Marića, loš centar šut Slavka Marića posle lepog proigravanja Pejovića. Bila je ovo prilika za dobar centar šut, međutim pogrešio je iskusni Marić, njegov centar šut završava daleko pored gola golmana Čančarevića, tako da nije bilo opasnosti za odbranu Kragujevčana. Medović. Kosorić. Tintor. Nenadić. Pas ka Kostiću, na mestu Vranković. Neposredno pred utakmicu na zagrevanju držao se za koleno Vranković, međutim izgleda da je ipak sve u redu. Pojavio se na terenu iskusni štoper Slobode. Pokušao je Mutavžić, nije uspeo. Na mestu Tiago Ranđelović. Zadržao je dobro loptu iskusni Ranđelović. Odličan pas ka Tiagu. Novi prekršaj Tintora. Već drugi prekršaj visokog štopera Radničkog. Progledao je kroz prste u jednoj situaciji Tintoru sudija Dimitrijević, međutim drugi put žuti karton, prvi na utakmici za štopera gostiju Tintora. ...22-3 metra, iskosa sa desne strane od gola golmana Čančarevića. Da li će Belić uputiti direktno šut na gol ili će centrirati u kazneni prostor. Podrška sa tribina za Beljića. Pogodio je živi zid Beljić. Prekršaj nekog od fudbalera Slobode ili Tiaga ili Omege. Lopta pripada za fudbalere u svetlo-plavim dresovima. Čančarević do Kosorića. Mutavžić, Pavlović ka Vukašinoviću. Dobra igra srednjeg reda Slobode. Beljić ka Vasiliću, međutim, bez obzira što je bio požrtvovan, nije uspio Jovica Vasilić da zadrži ovu loptu unutar terena za Radnički. Kostić, greška Kostića, Pejović, Ranđelović, ponovo Pejović, ka Tiagu, prilika za Tiaga, izvanredna šansa koju propušta Tiago, prilika je za Beljića, odličan šut i Beljića, međutim, dosta uzbuđenja, 13. minut susreta, 100% šansa za Tiaga, propušta Brazilac novu priliku od gola postignutog proletos u prvom kolu protiv Jagodine, nije se upisao u listu strelaca Tiago, oči u oči sa Čančarevićem, uspešniji golman Radničkog, pokušao je posle toga i Beljić, međutim, ponovo je golman Radničkog bio na mestu, bez promene rezultata, istekao je 13. minut susreta, 0-0. Pao je Tiago, međutim, sudije se nisu oglasile. Nedović, Vukašinović,
uspeo ipak Vukašinović da zadrži loptu, pokušao je Slavko Marić, Kosorić, Nedović, Boba Vrankovića i Miloškovića. Ne prolazi ova lopta do fudbalera Slobode. Prilika za Kragujevčane. Pas u prazan prostor, Omega bliži lopti do Božovića. Filipović pa Kovačević. I dalje sa loptom Savo Kovačević, Tiago do Ranđelovića. Lepo je Ranđelović prešao jednog protivnika. Zadržao je loptu u posjedu iskusni Ranđelović. Pejović, Filipović, nazad do Vrankovića, pritisak Slobode. Beljić, lepo se oslobodio Nenadića. Neverovatno da je sudija Davidović ovo okarakterisao kao prekršaj. Čisto je Beljić zadržao loptu u svom posjedu, međutim sudija Davidović smatrao je da je Beljić napravio prekršaj. Ističe 15. minut susreta, ponovo lekarska ekipa Radničkog na terenu da ukaže pomoć jednom fudbaleru Kragujevčana. Čini mi se da se radi o Nedoviću. Još traje ovaj prekid zbog ukazivanja pomoći Pavloviću. Desni bek gostiju je bio povređen, a van terena odlazi i Kosorić da mu se ukaže pomoć. Dao je znak sudija Davidović da se nastavi utakmica. Branković uspešniji od Spalevića i Kostića. Božović pa Pejović. Pogrešio je Pejović, dosta klizanja i sa jedne i sa druge strane. Ipak ponovo kapiten Slobode dolazi do lopte, paska Kovačeviću. Nije uspeo Kovačević da prođe u sredinu, pogrešio je. Međutim, greše i gosti lopta do Omege. Branković, Filipović, Vasilić. Prinuđen Vasilić nazad do Omege. Kombinuju fudbaleri Slobode na svojoj polovini, ponovo Omega. Dugačka lopta Karanđeloviću, međutim, dobro postavljen Kosorić. Lopta u rukama Ognjena Čančarevića. 17. minut susreta, bez promjene rezultata, 0-0. Mutavrić do Nenadića. Prekršaj nad Filipom Kostićem, mladim talentovanim fudbalerom Radničkog koji će karijeru nastaviti u Belgiji. Kraj lopte Ljubo Nenadić. Milošković pa Nedović. Greše Kragujevčani, prilika za fudbalere Slobode da krenu u većem broju ka golu Čančarevića. Beljić, Beljić protiv Nenadića. Odličan dribling Beljića. Prekršaj Nenadića. Traži temperamentni Ljubiša Stamenković da Nenadić za ovaj star bude kažnjen žutim kartonom. Međutim, ništa od toga. Slobodan udarac za Užičane. Kraj lopte Jovica Vasilić. Svi fudbaleri jednog i drugog tima na polovini Kragujevčana. Ponovo na zemlji Beljić, ovaj put bez prekršaja. Dobar faul Pejovića koji je
sprečio ovu akciju Kragujevčana u začetku. Ništa od eventualnog kontranapada. Gostiju Nenadić na suprotnu stranu do Kosorića. Kosorić daleko napred ka Miloškoviću, međutim, oprostite, ipak je pobio Darko Spalević. Oprezan Božović, Tiago. I dalje sa loptom Tiago. Prekršaj Miljana Mutavžića. Dosta sitnijih prekršaja i sa jedne i sa druge strane. Kovačević. Dugačak pas ka Vasiliću. Dobar prije lopte Vasilića. Vasilić jedan na jedan sa Nenadićem. Propustio je ovu loptu Predrag Anđelović, međutim nikoga od fudbalera Slobode na suprotnoj strani nije bilo, daleko od lopte bio je Savo Kovačević, bez opasnosti za golmana Čančarevića. 20. minut prvog poluvremena, bez golova 0-0. Iznudio je Slavko Marić aut za ekipu Slobode. Tiago uspešniji od Mutavžića. Novi aut za Slobodu. Marić ka Tiagu. Dva fudbalera Radničkog ispred Tiaga. Uspeo je Tiago da zadrži loptu u nogama. Pejović ka Beljiću. Intervencija Kosorića. Prvi korner na utakmici. 21. minut susreta. Prilika za fudbalere Slobode da se koncentrišu većem broju u kaznenom prostoru Radničkog, da pokušaju posle udarca sa ugla da dođu u vodstvo. Centar šut Beljića, međutim na 16-tercu usamljen Nenadić, lopta do Marića, ponovo Beljić, spred njega Nedović, loš centar šut Marića. Prilika za Kragujevčane, kontranapad. Spalević, Kostić, centar šut Kostića, međutim, lopta preko prečke, završava u gol autu. Dobra akcija Kragujevčara, međutim, loš centar šut Filipa Kostića. Sa loptom na centru već Pilipović, Tiago, lepo ka Pilipoviću. Dobar start Stanimira Miloškovića, aut za Slobodu već izveden. Pejović, Beljić, Pilipović, prilika za centar šut Pilipovića. Dobra intervencija Kosorića. Milošković nazad do svojih štopera. Pilipović izborio se za loptu. Pilipović, Kovačević, dobar šut Kovačevića. 22. minut susreta, pokušao je sa 20 metara Savo Kovačević. Lopta pored leve sative, gola Radničkog, završava u gol autu. Već je nastavljena utakmica, pridigao se jedan fudbaler Radničkog koji je ležao na centru posle starta Pilipovića. Kombinuju štoperi Radničkog. Dugačka lopta ka Vukašinoviću. Na mestu kapiten Pejović. Beljić. Razređena odbrana Radničkog. Odlična lopta Beljića ka Ranđeloviću. Prilika je to za Ranđelovića. Nije uspeo, šutira Ranđelović. Sam je Kovačević. Prilika za Kovačevića. Izvanredna akcija Slobode. 23. minut susreta. Zasluženo vodstvo crveno-crvenih, 1-0, strela Savo Kovačević. Odličnu loptu je dobio na desnoj strani Ranđelović, nije uspeo da napravi poziciju za šut, međutim, dobra asistencija ka Kovačeviću, koji je zalomio lažnjakom nekoliko fudbalera Radničkog i matirao sa 10 metara. Do sada
pouzdanog Ognjena Čančarevića. Zasluženo vodstvo Slobode, koja je već u nekoliko navrata pre ovog gola mogla da dođe u vodstvo, međutim nisu bili precizni Užičani, ali sada u 23. minutu susreta na zadovoljstvo možda i 7000 gledalaca koliko prati ovu utakmicu, zasluženo Užičani dolazi u vodstvo 1:0. Krenuli su sa centra gostujući fudbaleri. Tintor još jednom ovog proleća, Užičani svojim navijačima prikazuju dobru fudbalsku predstavu. Da je bilo na nekim utakmicama malo više sportske sreće, umešnosti i znanja, bodovni saldo Užičana bio bi sigurno veći, međutim, bez obzira na to, sigurno je da ljubitelji fudbala u Užicu mogu biti zadovoljni onim što prikazuju njihovi ljubimci. Bila je ovo prilika za Ranđelovića, međutim u posljednji moment interveniše Kosorić, Nenadić, dugačka lopta ka Spaleviću, ispred njega Vranković. Pokušao je Spalević, međutim na mestu pouzdani Vojislav Vranković. Aut za ekipu Radničkog. Ističe 25. minut susreta od 23. minuta golom Sava Kovačevića, Sloboda vodi 1:0. Pokušao je Kostić, na mestu Vasilić, lopta pripada golmanu Božoviću. Lepa fudbalska atmosfera na gradskom stadionu Užicu, besplatan ulaz za sve tribine, privukao je dosta gledalaca, a na sreću svih aktera ove utakmice prolepšalo se vreme, tako da se igra po sunčanom, malo prohladnom vremenu. Savo Kovačević u akciji, pokušao je da uposliti Jaga, nije uspeo Kovačević, međutim na mestu pouzdani Filipović, na desnoj strani sam Beljić, otvara mu se Ranđelović, odličan centar šut Beljića, lepo je pokušao glavom Tiago, međutim pravo u golmana Šančarevića. Sloboda ne prestaje sa napadima, a sada opasan kontra napad Kragujevčana. Prekršaj Omegena liniji 16 terca, sudija Davidović bez razmišljanja pokazao je na belu tačku. 11 terac za Radnički, 27. minut susreta. Posle šanse Tiaga, brz kontranapad Kragujevčana u samu poprečnu liniju 16 terca. Startovao je Omega nad Spalevića. Žuti karton za ekipu Slobode, point. Po mišljenju sudije Dimitrijevića, prekršaj za najstrožu kaznu. Kraj lopte Darko Spalević, oči u oči sa imenjakom Božovićem. Prilika da najbolji strelac Jelen Superlige uveća svoj golgeterski saldo. Siguran Spalević, izjednačenje 1:1. Iz prve ozbiljnije akcije ka golu Slobode. Radnički je došao do izjednačenja. Neoprezan je bio Omega. Pored načinjenog 11 terca dobio je i žuti karton. Svega 4 minuta trajalo je vodstvo Slobode. 27. minut, Spalević iz penala za izjednačenje 1:1. Gol je dao Srbijan 18, Spalević Darko. Istekao je 28. minut susreta, fudbaleri Slobode krenuli su sa centra. Golom Spalevića iz 11 terca. Radnički je došao od izjednačenja. Napad Slobode po desnoj strani sa loptom Jovica Vasilić. Ispred njega Nenadić. Beljić. Lepo ka Vasiliću. Prilika je to za Vasilića.
nisu se Kragujevčani radovali ni pola minuta. Odlična akcija fudbalera Slobode u tri poteza. Predrag Ranđelović dolazi do svog trećeg gola u dresu Slobode za vodstvo Užičana 2:1. Izvanredna akcija po desnoj strani. Lepo je Osinić uputio loptu u srce 16-terca na pravo mestu. Iskusni Predrag Ranđelović koji postiže gol za vodstvo Slobode 2:1. Odlična fudbalska predstava, odlična atmosfera na gradskom stadionu Užicu. U ciklu 6 minuta vidjeli smo 3 pogotka, ne prestaju brze akcije i sa jedne i sa druge strane. Oboren je Beljić, na mestu Vojislav Ranković ispred Stanimira Miloškovića, izbacio je loptu na zapadnu tribinu, a za Radnički. Veliku podršku fudbalerima Slobode daju gledaoci koji su dobro ispunili stadion. Iako je radni dan, ovo je prilika za goste. Pokušao je Spalević umalo da Radnički dođe do izjednačenja. 30. minut susreta, odlično je Spalević uputio šut glavo, međutim tik iznad prečke golmana Božovića, lopta završava u golautu. A za trenutak će utakmica biti prekinuta, ostao je da leži neko od fudbalera Slobode, čini mi se da je to Jovica Vasilić. Prilika da predahnu jedni i drugi. Odlična fudbalska predstava koja vraća veru u srpski fudbal, naročito imajući u vidu da se ova predstava odigrava daleko od epicentra fudbalskih zbivanja. Pokazuju fudbaleri iz Slobode i Radničkog da se fudbal može igrati mnogo dobro i van Beograda. Nažalost, za mnoge medije i za mnoge, nazovi, fudbalske stručnjake, fudbal samo postoji, kao i većina drugih sportova, izgleda samo u Beogradu. Međutim, ono što gledamo na ovim utakmicama u unutrašnjosti, ne samo u Užicu, nego i u Kragujevcu, pa i u Novom Pazaru, pokazuje da se fudbal igra i van Beograda, i to odličan fudbal. I Sloboda i Radnički pokazuju da će sigurno uz mala pojačanja u sljedećem prvenstvu igrati glavnu reč. Sloboda sa svojom izuzetno prepoznatljivom igrom, sa dosta trčanja, fizički veoma spremna ekipa, tako da sigurno da na jesen Užičani mogu očekivati od svojih ljubimaca borbu za sam vrh. Odustao je trener Stamenković od izmene, ipak će sve biti u redu sa Vasilićem, čeka se da mu se ukaže pomoć. Već je bio spreman da uđe u igru Francis Bosman. Odlično je asistirao Jovica Vasilić kod drugog gola Slobode Predragu Ranđeloviću. Ništa od ovog napada Slobode. Međutim, kreše i Kragujevčani. Vratio se Tiago. Nije uspeo Beljić, međutim, tu je pouzdani kapiten Pejović. Vasilić do Ranđelovića. Beljić, ponovo odlična akcija sa Vasilićem. Pokušao je Vasilić u posljednji trenutak. Ljubo Nenadić interveniše, šalje loptu u korner. Drugi korner na utakmici za ekipu Slobode. Prilika je za Visokog Omegu da pokuša da iskoristi centar šut sa desne strane. Ipak kratka lopta za Vasilića. Beljić u ofsajdu. Beljić, na vreme su fudbaleri Radničkog koji su bili negde u blizini gol linije izašli korak dva napred, ostavili Beljića u ofsajd poziciji. Ništa od ovog kornera Slobode. Novi napad Radničkog. Kosorić. Mutavčić.
Palević pa Nenadić. Na mestu Vasilić. Pejović. Prekršaj Mutavdžića nad Pejovićem. Sudija je pustio prednost. Omega. Omega nazad do Božovića. Biće prinuđen Božović na dugačko ispucavanje. Ipak do Pilipovića. Kombinuju na svojoj polovini fudbaleri Slobode. Vranković. Duga lopta Karanđeloviću. Odličan skok Karanđelovića. Tiago. Ipak nije uspeo Tiago da zadrži loptu u svojim nogama. Nenadić. Oprostite, to je bio Kostić. Neoprezan Vasilić. Od njegove noge lopta završava u autu. 35. minut susreta. Sloboda golovima Kovačevića i Ranđelovića. Vodi sa 2:1. Strela za Radnički Spalević iz 11 terca. Vasilić ka Tijagu. Mutavžić samo do Vrankovića. Prinuđen Božović da uputi dugu loptu Karanđeloviću. Snažniji viši Tintor. Pravi prekršaj nad Ranđelovićem. Beljić. Tiago. Požurio je Tiago da uposli Kovačevića. Možda je trebao da sačeka sekund dva da se nalaze ispred zapadne tribine da prođu na istočne tribine jer je zapada popunjena. Verovatno ste čuli oficijalnog spikera. Nijedno mesto nema slobodno na zapadnoj tribini. Dokaz brojnosti gledalaca na ovoj utakmici. Nenadić. Kostić. Vranković. Pokušao je Vukašinović da iskoristi ovu povratnu loptu Vrankovića. Omega ovaj put sigurniji. Interveniše ispred Spalevića. Pavlović pa Kosorić. U Miteljuncima pritisak fudbalera Radničkog. 37. minut utakmice. Sa loptom Pilipović, Ranđelović. Žestog start Tintora koji bi zbog ovoga mogao da dobije i drugi žuti karton. Prilika je za Vasilića. Pokušao je da uposli Tijaga. Boksovao je loptu Ranđelović, Kovačević. Nije uspeo iz ove akcije ništa da uradi ni Slavko Marić. Da vidimo da li će sankcionisati onaj prekršaj Tintora sudija Dejan Dimitrijević. Žestog prekršaja je to bio nad Ranđelovićem. S pravom se ljuti Ljubiša Stamenković. Pokazuje sudiji da bi trebao da dodeli žuti karton Tintoru. Međutim, verovatno da će sa posljednjom opomenom upravo tako zadovoljiti se sudija Dimitrijević. Međutim, bez obzira što već ima jedan žuti karton, prekršaj Miloša Tintora je bio za žuti karton, tako da se Užičani s pravom ljute. Greška sudije Dimitrijevića koji je bio blagonaklon ovim trenucima prema Kragujevčanima. Nešto manje od 7 minuta do kraja prvog polovremena. Sloboda zasluženo vodi 2:1. Pored dva postignuta gola, još nekoliko dobrih prilika. Dosta lepih akcija. Sigurno je da 7-8 hiljada gledalaca, koliko ih ima sigurno na gradskom stadionu u Užicu, uživa u dobroj fudbalskoj predstavi. Izlazi van terena Predrag Ranđelović da mu se ukaže pomoć. Na drugoj strani, aut za Slobodu. Vratit će Užičani loptu Kragujevčanima. U gol aut izbačena lopta pripada golmanu gostiju Ognjenu Čančareviću. Tintor. Kosorić. Milošković nazad do Kosorića. Dugačka lopta ka Spaleviću. Na mestu Vasilić, Vranković. Nije mnogo razmišljao o ovoj situaciji Vranković. Izbacio loptu daleko u aut.
minuta ponovo za goste. Nenadić do Miloškovića, ponovo Nenadić. Nedović nazad ka Kosoriću. Vukašinović nije uspeo loptu dobro da umiri. Vukašinović, Filipović iskusno ka Vasiliću. Tiago, viši u skoku Kosorić, međutim samo do Kovačevića, Aranđelović, Kovačević pa Beljić, ponovo lepa akcija, Slobode prilika da se ozbiljno ugrozi. Ognjen Čančarević, Beljić, pokušao je da uposli Kovačevića, međutim pravovremena intervencija Tintora. Milošković, Kostić, ponovo Stanimir Milošković, Kaspaleviću, odbijena lopta. Reklamiraju Kragujevčani da je Branković igrao rukom, međutim sudija odmahuje, pokazuje da nije bilo namere u ovoj situaciji. Dobra intervencija Omege, Tiago, međutim sam u centru Kosorić. Na desnu stranu do Pavlovića, pritisak Kragujevčana u ova 2-3 minuta ka Spaleviću. Pao je Spalević, pokušao je da iscenira još jedan 11-terac, međutim ovaj put sudija Dimitrijević nije bio takvog mišljenja. Milošković, odlična finta Miloškovića, šut međutim izblokirao je njegov udarac Omega. Marić izvacuje loptu daleko u aut. I dalje se nastavlja pritisak Radničkog. Povukli se ovim trenucima fudbaleri Slobode na svoju polovinu. 41. minut susreta. Prete Kragujevčani preko Davrsto, preko Spalevića. Novi aut za fudbalere u plavim dresovima. Pavlović nazad do Kosorića. Sam na levoj strani Nenadić. Kostić. Na pamet je odigrao Kostić. Nije se razumeo sa Spalevićem. Spalević je ostao kao ukopan na nekih 25 metara od gola Slobode. Branković pravo na glavu Tintora. Kostić. Uspešniji od Kostića Vasilić i Beljić. Tiago. Kovačević, odlična lopta Karanđeloviću koji se izvukao na desnu stranu, prilika za centar šut Karanđelovića, međutim odlučio se na dribling Karanđelović, Beljić i dalje sa loptom Beljić, nazad Karanđeloviću. Komplikovao je Beljić u ovoj situaciji, možda je mogao uputiti ranije centar šut, međutim pokušao je da uđe što bliže golu, Beljić na kraju pogrešio, aut za ekipu Radničkog, vraćena lopta do Ognjena Čančarevića, ovaj daleko napred do usamljenog Vrankovića, Omega, Pejović, ponovo Omega, Vasilić, odlična intervencija Kostića, Vranković, uspeo je Vranković da doturi loptu do Božovića, ovaj ponovo do Vrankovića. Pritisak fudbalera Radničkog na štopere Slobode. Interveniše Tintor. Kosorić do Pavlovića. Prilika za Pavlovića da prođe po desnoj strani. Brzo je stigao pred šesnaesterac Slobode Pavlović. Međutim, na mestu je Omega. Propala je ova akcija Radničkog. Nešto više od 2 minuta do kraja prvog polovremena. Sloboda i dalje vodi 2-1. Aut sa leve strane za Slavka Marića. Intervenisao je Pavlović, Vukašinović, Milošković, ne oprostite, to je Nedović. Na mestu Stojan Filipović. 44. minut prvog polovremena.
kombinuju futbaleri Radničkog. Ovim trenucima jedni i drugi su na polovini slobode. Mutavđić, Milošković, Kaspaleviću, intervencija Omege. Prvi korner na utakmici za ekipu Radničkog. Futbaleri slobode izveli su dva udarca sa ugla. Ono što je bitno, dva gola u mreži Čančarevića, jedan u mreži Božovića, vode domaći 2-1. Korneri na mestu Predrag Ranđelović, dobra intervencija centarfora Užičana, izbacio je loptu u aut. Posljednji minut prvog poluvremena, vidjet ćemo za koliko će sudija Dimitrijević produžiti. Prvo poluvreme bilo je nekoliko prekida zbog ukazivanja pomoći povređenim fudbalerima. Minimum 2 minuta možemo očekivati zaustavno vreme. Tintor, dugačka lopta na desnu stranu ka Vukašinoviću. Uspeo je Vukašinović da uputi loptu ka 16-tercu, međutim lopta završava iza gola Božovića. Ako sam dobro video četvrtog sudiju Barušića iz Kraljeva, čak 4 minuta bit će produženo. Prvo poluvreme, ipak 3 minuta. Darko Božović daleko na centar. Tiago. I dalje Tiago. Lepo je to ispratio Vasilić. Vasilić ka Beljiću. Beljić protiv Nenadića. Pokušao je Beljić da uposli Vasilića, međutim neprecizan je to bio pas, na kraju prekršaj Jovice Vasilića. Prilika za Kragujevčane da se ponovo presele na polovinu slobode. U ovim trenucima samo Spalević i Vukašinović na polovini slobode. Na mjestu Vranković, Kovačević, Pejović. Prekršaj nad Pejovićem, povlačenje od strane Stefana Nedovića. Start za žuti karton. Još jednom, nije principijelan sudija Davidović. Ovo je prekršaj bio za žuti karton, prilika je za Vasilića. Upućena lopta u 16-terac na mjestu Tintor. Beljić, Tiago, nazad do Pejovića, sloboda na levoj strani Marić. Marić ka Pejoviću, Filipović, promenio odlučno stranu Filipović do Vasilića, Tiago i dalje Brazila sa loptom. Pejović, Tiago, nije uspeo da se namesti, da šutne ka golu Čončarevića Tiago, na kraju oduzeta lopta, prilika za kontranapad Radničkog. Usporio je to malo Filipović, prekršaj Vasilića. Na travi je ostao Filip Kostić. Minut do kraja prvog poluvremena, prilika za posljednji napad fudbalera Radničkog. Nenadić, Tintor. Tintor ka Spaleviću na mestu Omega. Svakog trenutka možemo očekivati posljednji zvižduk u prvom poluvremenu sudije Dimitrijevića. Ipak je ovo bilo neozbiljno od strane Aleksandra Kosarića, koji je pokušao sa 35-40 metara da iznenadi iskusnog Božovića. Daleko je to završilo u gol autu. Možemo svakog momenta očekivati zvižduk Dimitrijevića, koji je pogledao na sat. Kraj prvog poluvremena. Aplauzi dovoljno govore. Odlična fudbalska predstava na gradskom stadionu Užicu. Zasluženo vodstvo fudbalera Slobode nad ekipom Radničkog. 2-1 strelci Kovačević u 23. minutu 1-0, Spalević u 27. minutu iz 11. terca 1-1. U 29. minutu Predrag Anđelović dovodi ponovo u vodstvo Užičane 2-1. Poštovani gledalci, čućemo se na početku drugog poluvremena. Poštovani gledalci, sve je spremno za početak drugog poluvremena.
pravu bakljadu su napravili Freedom Fightersi. Gust oblak dima ispod semafora na južnoj tribini. Sa centra treba da krenu fudbaleri Radničkog. U ekipi Slobode izvršena je jedna izmena. Jovica Vasilić nije mogao da nastavi utakmicu, umjesto njega Francis Bosman. Ta izmena je bila još sredinom prvog poluvremena najavljena, međutim nastavio je Vasilić, odigrao odlično, asistirao Ranđeloviću za drugi gol, umjesto njega Francis Bosman. U ekipi Radničkog bez izmena, krenuli su gosti sa centra: Pavlović, Kosorić, Tintor, Nenadić, Milošković, nazad do Tintora. Duga lopta Tintora ka Spaleviću, na mestu Vranković. Greše Kragujevčani, pogrešio je Nedović, Ranđelović, uspešniji Tintor, međutim prekršaj nad Ranđelovićem. Pao je jedan fudbaler Radničkog, da li je to Mutavđić? Miljan Mutavđić, fudbaler sa brojem 15. Već je izveden slobodan udarac Pejović, Marić. Nije uspeo Marić, lopta do Pejovića. Prinuđen Pejović da uposli dugom loptom Tiaga. Startovao je Aleksandar Kosorić. Pao je Tiago samo ovu za slobodu. Marić, Kovačević, Pejović pa Marić. Novi prekršaj Kragujevčana. Preoštar je bio Milan Vukašinović. Upozorenje sudije Dimitrijevića. Za Vukašinovića. Vratio se daleko na svoju polovinu napadač Radničkog. Slavko Marić se sprema da izvede slobodan udarac. Ka Tiagu, pokušao je Tiago glavom. Preko prečke golmana Ognjena Čančarevića. 47. minut susreta. Sloboda i dalje golovima Kovačevića i Ranđelovića. Vodi sa 2:1, strela za goste Spalević. Putili su Užičani dosta šuteva ka golu golmana Čančarevića. 8 šuteva direktno u gol, plus 2 koja su završila u mreži, ukupno 10 šuteva. S druge strane, Kragujevčani iz pogotka Spalevića s bele tačke, nijedan šut direktno na gol. Golmana Božovića u 45 minuta utakmice nisu uputili. Pripretio je jedino Spalević glavom u 30. minutu kada je šutirao preko prečke, sve ostalo je bilo bezopasno za golmana Božovića. Najbolji dokaz da su fudbaleri Slobode bili dosta bolji u prvom poluvremenu, što govori i rezultat. Mada su Užičani mogli da dođu i do ubedljivijeg vođstva. Tiago do Pejovića, Kovačević. Odlično ka Pejoviću. Izvanredan centar šut Pejovića, međutim nikoga od Užičana nije bilo prihvatio ovu loptu. Sam Nenadić. Odlična intervencija Marića. Nova prilika za napad Slobode. Pejović, Kovačević, Ranđelović, na mestu Kosorić. Prekršaj Ranđelovića, zaustavio je sudija Dimitrijević igru. Protekla su skoro 4 minuta, igraju nastavku susreta. Krenuli su fudbaleri Slobode i u drugom poluvremenu onako kako su i otvorili utakmicu. Izveo je Kosorić ovaj slobodan udarac, Tintor. Mutavđić nazad ka Tintoru. Usamljen na drugoj strani terena Kosorić. Pavlović nazad do Kosorića.
dugačka lopta na suprotnu stranu ka Kostiću. Prevario je Kostić Pejovića i dalje sa loptom Kostić. Start kapitena, uprostite, start Beljića. Ostao je na travi Filip Kostić, međutim, siguran sam da se ne radi on. Zbinio je povredi da će mladi napadač Radničkog nastaviti susret. Prilika je ovo za fudbalera Radničkog da sa nekih 20 metara iskosa s leve strane upute upotrebljivu loptu u kazneni prostor Slobode. Svi fudbaleri jedne i druge ekipe na polovini Užičana. Da li će biti novih žutih kartona? Koškali su se Kosorić i Savo Kovačević. Drugi fudbaler Užičana koji je dobio žuti karton, Bojan Beljić, zbog onog prekršaja nad Kostićem. Dao je znak sudija Dimitrijević. Lopta direktno upućena ka golu. Pokušao je Nedović. 51. minut susreta. Siguran je bio Božović, koji je već ispucao loptu daleko napred do Ranđelovića. Lepo je glavo Ranđelović prebacio loptu kazneni prostor, međutim, nije uspeo Pejović ništa ozbiljnije da učini. Lopta u posjedu Radničkog, Tintor. Kosorić, pa Pavlović, Mutavđić, ponovo Aleksandar Kosorić ka Tintoru, kobenuju štoperi Radničkog. Sve se to dešava na nekih 30 metara od gola Kragujevčana. Nedović, Mutavđić, pas ka Kostiću, oprezan je Pilipović, Beljić, nazad do Pilipovića, Pilipović ka Bosmanu, međutim, opasan napad Kragujevčana, ipak spetljao se Vukašinović. Nije uspeo Pilipović da uposliti Jaga, lopta samo do Tintora, međutim ovaj greši. Ponovo do Pilipovića, Bosman, Tiago, Pejović, ubacuje se Marić po levoj strani. Odličan šprint Marića. Uspeo je Marić, Kovačević, ništa od šuta Kovačevića. Bila je ovo prilika možda da Kovačević uposli Ranđelovića. Prekršaj Omege. Fauliran je Spalević. Na drugoj strani pridiže se sa trave i Vukašinović. Izveli su Kragujevčani, ovaj slobodan udarac Pavlović do Kosorića, ovaj nazad do Tintora. Nenadić na sredini terena, Mutavđić, Nedović, Kosorić do Vukašinovića, Bosman, Pejović, izvanredna lopta Pejovića ka Tiagu. Brži Tiago od Pavlovića. Centar šut. Prilika je za Užičane. Kovačević. Odlična obrana Čančarevića. Bila je ovo prilika da se Kovačević ponovo upiše u listu strelaca. Međutim, ponovo izvanredni Ognjen Čančarević na mestu. Međutim, ne prestaje pritisak fudbalera Slobode. Kovačević. Pokušao je Kovačević, izblokira njegov udarac. I dalje gledamo odličnu fudbalsku predstavu.
propustio je Savo Kovačević dobru priliku da svojoj ekipi donese ubedljivije vodstvo, međutim na mestu je bio Ognjen Čančarević, novi napad Slobode, Pilipović, Beljić, Pejović, Bosman ka Mariću, da li će Marić stići ovu loptu, uspeo je Slavko Marić da zadrži loptu u terenu. Kovačević, Tiago, ostao je na nogama Tiago, pokušao je Brazila sa 22-3 metra, nesportski je reagovao, pokušao je nogom da udari Tiaga, ako dobro odavde vidim, Kosorić. Proteklo je 11 minuta, igra je u nastavku susreta, Sloboda i dalje vodi 2-1. Prekršaj Marića nad Vukašinovićem, izvede slobodan udarac, Pavlović do Kosorića, Mutavđić na levu stranu ka Nenadiću, na mestu Beljić, Pilipović, ponovo Beljić, izdržao je na nogama Beljić ovaj duel sa Nenadićem. Novi prekršaj Kragujevčana. Nastavlja se ofanzivno i sa jedne i sa druge strane. Užičani opastije napadaju. Prilog tome ide i ona šansa Kovačevića u 55. minutu kada je izvanredno intervenisao Čančarević, sprečio da se njegova mreža zatrese i treći put. Izvanredan šut Sava Kovačevića. Pomislio sam da je ovo predaleko da se uputi šut ka golu golmana Čančarevića. Sa više od 35 metara pokušao je Kovačević, odličan šut, krajnji naporom. Čančarević izbacuje loptu u korner. Treći korner za ekipu Slobode. Beljić kratko do Pilipovića. Pokušao je Pilipović. Greše Kragujevčani, Tiago. Tiago Kapejović u prilika za centar šut, međutim preko noge je prešla lopta kapitenu Slobode. Ništa od centra šuta. Moglo je biti opasno po gol Kragujevčana. Ovako i dalje ostaje rezultat bez promene. Vodstvo Slobode 2-1. Na mestu Savo Kovačević izbacuje loptu u aut. Sa loptom Pavlović. Pas ka Miloškoviću. Aut za fudbalere Radničkog. Mutavđić na levu stranu ka Nenadiću. Ovaj nazad do Tintora. Iskrizao je Tintor, međutim, odlična akcija Kragujevčana. Opasno je bilo centar šut Kostića, na mestu Vranković. Duel Beljić-Kostić. Od ovog poslednjeg lopta završava u autu. Pripada futbolerima Slobode. Ne žuri mnogo Pilipović, do kapitena Pejovića. Ponovo Stojan Pilipović. Greška veziste Slobode. Na levoj strani Milošković. U raskoraku je bio Vojislav Vranković, ipak uspeo je nekako ovu loptu da zakači. A oprezni Božović ne dozvoljava da ona završi u korneru. 59 minuta igre. Vodstvo Slobode 2-1. Novi napad Kragujevčana. Po desnoj strani probija Pavlović. Prati ga Kovačević, prilika za centar šut, odličan centar šut. Izvanredna šansa
za Spalevića. Odličan centar šut Pavlovića, 60. minut susreta. Propustio je idealnu priliku Spalević da izjednači rezultat. Njegov šut glavom završava pored leve stative golmana Božovića. Malo sreće za fudbalere Slobode, međutim imali su i mnogo više sreće fudbaleri Radničkog u nekoliko prilika kada fudbaleri Slobode nisu realizovali nekoliko idealnih prilika. Vratio se Tiago Karanđeloviću. Tintor nazad do Čančarevića. Hladnokrvno Čančarević do Kosorića. Pavlović, ponovo Kosorić do Tintora. Ispao iz igre Beljić, međutim uspeo je da se vrati, da pokrije Nenadića. Na kraju prekršaj Beljića. Morao bi Beljić da bude malo oprezniji, već ima jedan žuti karton. Kao i stoper Omega s druge strane. Tintor, jedini fudbaler Radničkog sa žutim kartonom u prvom poluvremenu. Ponovo dosta povlačenja, koškanja u kaznenom prostoru Slobode. Visoki Tintor je u 16-tercu. Pokušao je glavom fudbaler sa brojem 24, Petar Pavlović, međutim, bez opasnosti po golmana Božovića. 62. minut susreta. Posle početne inicijative Slobode u drugom poluvremenu, Radnički sve više napada, pokušava da dođe do izjednačenja. Pavlović na mestu Omega ispred Spalevića. Nedović, novi centar šut u 16-terac Slobode na mestu Pilipović. Lopta u posjedu Nenadića. Duel Nenadić-Pilipović, centar šut Nenadića. Izbacio je glavom Vranković, pravo na nogu Spalevića, međutim nije dobro uputio centar for Radničkog šut ka golu Slobode. Prilika za kontru Užičana, Aranđelović. Malo igrača Slobode u ovim trenucima ispred gola Radničkog. Lopta nekako do Tiaga. Izvanredan dribling Tiaga. Šansa je to bila za Kovačevića. Ipak lopta je upućena sa leve strane od Tiaga. Bi otišla malo iza napadača Slobode. Nije uspeo Savo Kovačević dobro da je zahvati. Propala je i ova prilika. Moglo je lako doći do trećeg gola Slobode. 63. minut. Drže Užičani vojstvo 2-1. Pokušavaju Kragujevčani da dođu do izjednačenja. S druge strane, ne mire se s ovim rezultatom ni Užičani. Bez obzira na sigurno vodstvo, pokušavaju da dođu do trećeg gola. Pao je Ranđelović na mestu Marić. Kovačević nazad do Marića. Lepa lopta Marića ka Tiagu. Ponovo izvanredan dribling Tiaga. Još jednom aplauz na otvorenoj sceni za Tiaga Galvao da Silvu. Pejović lepo ka Pilipoviću. Bosman. Pejović nije uspeo. Pejović da zadrži loptu u nogama, međutim uspeo je Beljić da se izbori za ovu loptu. Ranđelović tražio je poziciju za šut, iskusni Ranđelović, međutim izblokiran. U drugoj strani dobar prekršaj Pilipovića. Da svaki slučaj da ne bi došlo do neke kontre. Prekršaj Pilipovića, a prva izmena u gostujućoj ekipi. Miloš Lepović, fudbaler sa brojem 8, ulazi u igru. Teren je napustio
Milan Vukašinović. Evo, proste, izašao je Miljan Mutavdžić. Lepović na terenu. Lopta u posedu fudbalera Radničkog. Kosorić od Tintora. Pejović. Omega prinuđen daleko napred. Ne uspeva Beljić. Ponovo Omega. Tiago. Samo do Tintora. Odlična lopta Tintora na desnu stranu do Vukašinovića. Odmah je uputio centar šut Vukašinović. Uspešniji od Spalevića Omega. Pao je i Vranković. ...66. minut susreta. Sloboda i dalje u vodstvu 2:1. Napad Kragujevčana, Nenadić, Tintor, pas ka Lepoviću. Ispao iz igre Vranković, opasno je pred golom Slobode, međutim na mestu Omega. Greše fudbaleri Slobode. Dve greške stopera, pogrešili su i Vranković i Omega. Na kraju malo i sreće. Udarac sa desne strane Vukašinovića, izblokirao je Slavko Marić, 66. minut susreta. Posle kiksa odbrane Užičana, bila je ovo prilika za Kragujevčane da izjednače rezultat, međutim samo drugi korner za goste iz Kragujevca. Nova greška, pogrešio je Osman. Kao na tasni data lopta fudbalerima Radničkog. 67. minut susreta. Novo izjednačenje 2:2. Visio je gol Slobode u vazduhu u ovim trenucima. 2-3 kardinalne greške fudbalera u crno-crvenim dresovima. Iskoristili su to gosti. Došli do izjednačenja 2:2. Nova izmena u ekipi Slobode. Teren je napustio Savo Kovačević, na terenu Marko Memedović. Izmena u ekipi Slobode, sa 23 zile je izašao Savo Kovačević, a umesto njega je u igru ušao Marko Memedović. Stoper Radničkog Tintor, ni kriv ni dužan, iskoristio je grešku fudbalera Slobode Francisa Bosmana i doneo svojoj ekipi izjednačenje 2:2. I dalje Kragujevčani u opasnim atacima ka golu Slobode. Lepović do Nenadića, otvorio se na levoj strani Lepović, izvanredan dribling, prilika za centar šut. Vukašinović u posljednji trenutak ispred Spalevića, interveniše Vranković. Usamlje Ranđelović pored Tintora i Kosorića. Visoki Tintor glavom izbacio loptu u aut. Kao da su fudbaleri Slobode malo ostali bez daha u ovom periodu utakmice. Nekoliko grešaka dalo je priliku Kragujevčanima. Što su oni vešto iskoristili, došli do izjednačenja. Slobodan udarac za Slobodu sa nekih 27-28 metara. Malo iskosa sa desne strane. Verovatno da će Slavko Marić, koji je slične pozicije, ali nešto bliže 16-tercu, prošle godine postigao efektan pogodak protiv Beogradskog Partizana. Tri fudbalera u živom zidu Radničkog. Kraj lopte Slavko Marić. Pokušao je Marić, međutim, visoko preko gola.
nije bilo opasnosti za Ognjena Čančarevića. Nešto više od 20 minuta do kraja susreta, nerešen rezultat na gradskom stadionu Užicu, Sloboda 2, Radnički 2. Dobra intervencija Omege, međutim samo do Tintora. Ovaj daleko napred, loptu šalje u aut. Pilipović ka Omegi, oprostite ka Tijagu. Neodlučan je bio Pejović. Ipak lopta do Bosmana, Pilipović. Ostala je lopta u terenu. Kostić do Lepovića. Milošković, po levoj strani Filip Kostić. Zastao je Kostić. Očekivali su centar šut i Vukašinović i Darko Spalević, međutim Kostić je pogrešio. Bosman, Vranković, na neki način i izmena na poziciji desnog beka kao da je poremetila igru fudbalera Slobode izlaskom Vasilića. Na tu poziciju je otišao Pilipović, Beljić, Memedović nije uspeo, bila je ovo još jedna dobra prilika za fudbalere Slobode. Lepo je uputio Beljić loptu u peterac Radničkog, nije se snašao Memedović. S druge strane kontra Kragujevčana, na levoj strani je bio Nedović, pokušao je da uposli Vukašinovića, ništa od toga. Još jedna prilika Slobode je otišla u nepovrat. Traži sudija Dimitrijević da Goman Božović ponovo vrati loptu u igru. Branković, da završim malo pre započetu misao, Stojan Pilipović se preselio na poziciju desnog beka, dužao u linije, Francis Bosman zauzeo njegovo mesto u veznom redu, na neki način i to je malo poremetilo igru Slobode. Pilipović do Pejovića, pokušaj Kamariću, nije uspeo, međutim izborit će se za ovu loptu Pejović, Marić pa Tijago, Tijago Kamariću, odličan centar šut, međutim preletela je lopta sve fudbalere, završila u autu na suprotnoj strani, daleko od Marka Memedovića. Treći minut susreta, nerešeno 2-2. Opasniji su Kragujevčani u nastavku susreta. Propustio je Spalević glavom izvanrednu šansu kod rezultata 2-1. Ono što on nije uspeo, uspeo je Tintor u 67. minutu. Posle greške Bosmana da batira Božovića i izjednači rezultat na 2-2. Vidjet ćemo ko će u ovih preostalih 17 minuta imati više i snage i želje da dođe do pobede. Pilipović nazad do Božovića. Vranković nije uspeo da zahvati loptu Ranđelović. Tintor do Čančarevića. Ovo je ponovo duga lopta ka Spaleviću. Ofsajd pozicija od strane Spalevića. Još jedna izmena u ekipi Radničkog. Teren će napustiti Vukašinović. Umjesto njega Aleksandar Varjačić, fudbaler sa brojem 17.
izmenama ekipi Radničkog iz Kragujevca sa brojem 19 igru će napustiti Milan Vukašinović, a sa brojem 17 na teren će Aleksandar Marječić. Nastavljena je utakmica, pogrešio je Pejović. Dugačka lopta napred ka Vrankoviću. Siguran Beljić, oprostite, siguran Čančarević. Ostao je da leži Beljić. Gradio se Tintor, verovatno da je u tom građanju i zakačio Beljića. Izbacio je Čančarević loptu van terena. Prilika da se ukaže pomoć Beljiću. I sa jedne i sa druge strane pesma navijačkih grupa. Ovim trenucima zadovoljniji navijači Radničkog koji su uspjeli da dođu do izjednačenja. Malo se istišala publika po zvaničnom podatku. 6.296 gledalaca prisustvuje ovoj utakmici. Ipak će sa Beljićem biti sve u redu. Aut je izveo Pejović, vratio je loptu fudbalerima Radničkog. Dugačka lopta ka Spaleviću. Duel Spalevića i Marića, uspešni Spalević. Sa loptom Varjačić. Prilika za centar šut, izblokirao je to Omega. Ponovo lopta ubačena u šesnaesterac, siguran Vranković. Bosman. Beljić ka Tiagu. Zaboravio je na loptu Tiago. Na kraju prekršaj Tiaga nad Nedovićem. Nešto više od 13 minuta do kraja utakmice plus zaustavno vreme. Napad Krugevčana. Spasao je ovu loptu Varjačić. Spalević po desnoj strani. Duel Spalevića i Pejovića. Prekršaj prvog strelca Jelen Superlige. Sudio je sudija Dimitrijević, prekršaj za fudbalera Radničkog. Pao je kao sveća Aleksandar Kosorić posle duela sa Ranđelovićem. Sve se to dešava baš upravo ispred nas. Kao kosom pokošan je pao Kosorić, međutim, pitanje je da li uopšte je bilo prekršaja. Sudija Dimitrijević je bio drugačijeg mišljenja. Beljić samo do Lepovića. Ispred Ranđelovića Kosorić. Božović pa Vranković. Ovim trenucima jedni i drugi preskaču u sredinu terena. Nije Tiago uspeo. Nedović pa Lepović. Nenadić. Palević do Nenadića, prinuđen da se okrene ka svom golu Nenadić, da upusti Lepovića. Kombinuju vezni fudbaleri Radničkog. Milošković ka Nenadiću, ovaj nazad ka Tintoru. Nikoga na poziciji desnog beka od fudbalera Slobode, ispao iz igre Filipović, međutim, loše ubacivanje u šesnaesterac, loša intervencija i Vrankovića, loptom prelazi preko noge, završava u korneru. Treći udarac sa ugla za ekipu Radničkog.
teče 79. minut susreta, nerešeno je 2:2. Filip Kostić, kraj, korner. Zastavice sprema se da izvede korner na drugoj strani. Slika koju smo već viđali priliko ubacivanja lopte iz ugla u 16-terac Slobode, koškanje nekih igrača. Glavnu reč u svemu tome vodi korpulentni Tintor. Na kraju prekršaj fudbalera Radničkog. Bilo je povlačenja između Tintora i Omege. Oštri je bio i preoštar Tintor. Lopta za Užičane, Božović ka Tijagu. Dobar skok Lepovića. Uspešni Pilipović od Kostića. Prilika za dobar napad Slobode, Marko Memedović ka Tijagu. Uspeo je Tijago da zadrži ovu loptu, međutim, nije uspeo precizno da uputi pas ka Memedoviću. Greše i gosti Pejović, Beljić. Pokušao je upasti Pejović Slavka Marića, međutim, prekršaj fudbalera Radničkog. Dobra prilika za Užičane, nekih 20 metara, malo iskosa sa leve strane. Prilika za dobrog šutera, da li će iskusni Predrag Ranđelović uputiti udarac ka golu Čančarevića. Nešto manje od 8 minuta do kraja utakmice. Četiri fudbalera Slobode, kraj lopte, Ranđelović, Marić, Pejović i Beljić. Vidjet ćemo ko će šutirati. Ovo je prilika za fudbalera koji izvodi slobodan udarac desnom nogom. Verovatno Predrag Ranđelović. Izvanredno je šutirao Ranđelović, međutim, nije imao sreće. Lopta je pogodila prečku, 82. minut susreta. Propala je ova prilika za izjednačenje. Na drugoj strani opasna kontra Radničkog. Međutim, pogrešio je Milošković. U ofsajd poziciji je bio Spalević. Traži sudija Dimitrijević da se ponovo izvede ovaj slobodan udarac. Već lopta na polovini Radničkog. Memedović. Novi prekršaj za fudbalere Slobode. Žuri se sada fudbalerima u crno-crvenim dresovima. Pedantan je glavni sudija ovog meča, traži da se lopta postavi na pravo mesto. Marić pa Tijago. Dobra intervencija Varjačića. Prilika da Marić ubaci loptu iz auta u 16-terac Radničkog. Ipak intervenišu obrambeni fudbaleri Radničkog. Prekršaj Omege nad Spalevićem. Pokazao je na ovoj utakmici Spalević, bez obzira što je postigao gol iz 11 terca, da je veoma opasan špic igrač. Fudbaler koji je dosta toga preturio preko glave. Bez obzira na priličan broj godina, još uvek igra u odličnoj formi. Varjačić obišao je Marića, prilika za centar šut. Ispred njega Pejović. Aut za fudbalere Radničkog. Tačno 6 minuta plus zaustavno vreme. Nije imao sreće pre 2 minuta Predrag Ranđelović da postigne još jedan pogodak. Njegov izvanredan šut iz slobodnog udarca završio je
udarcem u prečku. Prekršaj nad Beljićem. Dobit će još neko od fudbalera Radničkog žuti karton. Petar Pavlović, fudbaler sa brojem 24. Četvrti žuti karton na utakmici. Pet minuta do kraja susreta. Karton za igrača Radničkog iz Kragujevca sa brojem 24, Petra Pavlovića. Uspešni Pavlović od Ranđelovića. Uspeva Kosarić ka Spaleviću. Uspešni u skoku Omega, Bosman. Lopta u prazno, daleko i od Tijaga i od Memedovića. Siguran je Ognjen Čančarević, koji sigurno, ukoliko se utakmica završi ovim rezultatom, bit će najzaslužniji za osvojen bod. Spasao je u 4-5 navrata svoju mrežu posle kolosalnih šansi koje su imali fudbaleri Slobode, tako da sve zasluge idu, bez obzira što je primio dva gola, idu na konto mladog čuvara mreže Radničkog. Četvrti korner za Radnički. Ponovo visoki Tintor u petercu Slobode. Intervencija Božovića, međutim prekršaj u petercu Slobode. 3,5 minuta do kraja susreta. I jedni i drugi žele da dođu do pobede. Tiago. Žestok prekršaj nad Tiagom. Pokušali su fudbaleri Slobode brzo da izvedu ovaj slobodan udarac, međutim nije to dozvolio sudija Dimitrijević. Žuti karton za Aleksandra Kosarića. Peti fudbaler koji je zapisan na ovoj utakmici, bio i u opasnom naletu Tiago. Nije preostalo ništa drugo štoperu Radničkog nego da napravi prekršaj. Ponovo je to dobra prilika za fudbalere Slobode. Žuti karton sa brojem 23 iz ekipe Radnički iz Kragujevca dobio je Aleksandar Kosović. Da li će ponovo izvođač ovog slobodnog udarca biti Predrag Ranđelović ili će Užičani ići na neku drugu soluciju? Pokušao je Beljić da uposli Pejovića. Dobra zamisao, međutim ne baš dobra realizacija. Pročitali su to Kragujevčani, sprečili ubacivanje Pejovića. 2 minuta do kraja susreta. Kragujevčani sigurno mnogo zadovoljniji trenutnim rezultatom. Ovim trenucima mnogo i ne žure. Bosman, Omega, greši Omega. Branković ispred Spalevića do Božovića. Božović daleko napred. Prihvata tu loptu Beljić. Međutim, greši Beljić. Greši Memedović, Pilipović. Pilipović ka Ranđeloviću. Prilika je to za Ranđelovića. Pomoćni sudija ispod istočne tribine, Petar Davidović iz Čačka, pokazuje da se Ranđelović nalazi u ofsajd poziciji. Tačno minut do kraja susreta. I dalje nerešeno 2-2. Dugačka lopta ka Varjačiću na mestu Omega, Beljić. I dalje sa loptom Beljić, ima na desnoj strani dva fudbalera.
nije Rađenović uputio dobar pas ka Bosmanu, za trenutak zaustavljena akcija Slobode, Filipović pa ponovo Bosman, Pejović, izbačen iz igre Pejović. U jednom trenutku izgledalo da će biti kontra 4-4, međutim zastali su Kragujevčani. Pavlović, Varjačić, ispred njega Marić, centar šut Varjačića. Odlična prilika za Miloškovića. 90. minut susreta, loš šut glavom Miloškovića. Posle dobrog centar šuta Varjačića moglo je biti opasno. Međutim, pravo u Božovića koji je lako odbranio ovaj udarac glavom Miloškovića. 3 minuta do kraja susreta. Beljić sa loptom. Izbacio je Beljić loptu na tribine da bi se ukazala pomoć jednom fudbaleru Radničkog. Ne vidimo odavde ko je ostao na travi. Bili su Užičani u naletu, međutim u duhu fair playa izbacio je Beljić loptu u aut. Nisam siguran da li u ovom trenutku trpi kritike od trenera Slavenkovića zbog ovog poteza, međutim šta je tu, je lopta je izbačena van terena. 3 minuta zaustavno vreme, od toga su skoro minut već gosti ukrali ovim ležanjem Miloškovića. Bacili su Kragujevčani loptu daleko na polovinu Slobode. Nervoza i sa jedne i sa druge strane. Beljić je izbacio loptu pre ukazivanja pomoći jednom fudbaleru Radničkog kada je bio na nekih 20 metara od gola Radničkog. Kragujevčani su iskoristili tu loptu, bace daleko na polovinu Slobode. Prekršaj nad Miloškovićem. Dosta nervoze u ovim trenucima. Oštar prekršaj napravio je kapiten Slobode Pejović. Dosta nervoze u ovim trenucima. Na neki način i ekspedicija Radničko koja se nalazi u loži diže tenziju. Prinuđeni su i čuvari reda da intervenišu. Nekulturno i nesportsko ponašanje jednog dela Kragujevačke ekspedicije koji se nalaze na nekoliko metara od nas. S druge strane i povici dela navijača nisu baš u skladu sa onim što se dešava. Nije izgledalo u većem delu utakmice da će se ovako sve na kraju odviti, međutim posle mnogo bolje igre u prvom polovremenu
fudbaleri Slobode su dozvolili gostima da izjednače. Nervoza je zahvatila tribine. U ovim trenucima dosta nepristojnih reči u VIP loži i oko nje. Još jedan žuti karton dobili su fudbaleri Slobode. Žute kartone u ekipi Slobode Pojnih dobili su Slavko Marić i Aleksandar Pejović, a u ekipi Radničkog iz Kragovica Stanimir Milošković. Milošković i Marić su zbog međusobnog koškanja dobili žute kartone, Pejović zbog onog starta na levoj strani terena, a trener gostiju Slavenko Kuzeljović koristi priliku da izvrši treću izmenu. Predrag Živadinović ulazi u igru, Stanimir Milošković napušta teren. Prilično zagrejana atmosfera ovim trenucima. Sigurno je da mnogi očekuju što pre da se oglasi sudija Dimitrijević sa posljednjim zviždukom. Napad Kragujevčana, Varjačić. Pogrešio je Varjačić, daleko u aut je izbacio ovu loptu. Žuri Pilipović, možda još minut do kraja. Bosman Karanđeloviću, prekršaj na Dranđeloviće. Neverovatno je, pokazuje sudija Dimitrijević da se radi o kontra prekršaju. Odgurnut je sa leđa bio Ranđelović, jedino ako je možda eventualno igrao rukom. Kraj susreta, radost Kragujevčana. Užičani sigurno ne mogu biti zadovoljni rezultatom. Prikazali su, naročito u prvom poluvremenu, odličnu igru. Na kraju 2-2. Sloboda objektivno bolji takmac, međutim, kad se sve sabere, Kragujevčani su uspjeli da postignu dva gola, da izjednače rezultat. Povela je Sloboda golom Kovačevića u 23. minutu, Spalević je 11-terca izjednačio u 27. U 29. Predrag Ranđelović dovodi Slobodu u vodstvo, a Miloš Tintor u 67. minutu postavlja konačan rezultat utakmice 2-2. Gledali smo u prvom poluvremenu izvanrednu fudbalsku predstavu, u drugom poluvremenu pao je tempo. Fudbaleri Slobode kao da su ostali malo i bez snage, što su Kragujevčani vešto iskoristili da dođu do dragocenog boda. Poštovani gledaoci, sljedećeg vikenda fudbaleri Slobode sastaju se u Lučanima protiv ekipe Metalca iz Gornjeg Milanovca. Do te utakmice, hvala na pažnji i sportski pozdrav sa gradskog stadiona u Užicu.